Ova je zapravo sporazum između našeg fakulteta, Rudarsko-biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, opštine Pirot i javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije Pirot, je zapravo jedan korak dalje u našoj saradnji. Mi stvarno imamo već, eto, zadnjih 10-15 godina odličnu saradnju, kako u ovim tehničkim stvarima koji se odnosi na pitanje rešavanja vodosnabdevanja, tako u nekim stvarima koji su nama isto bitne, recimo u nekim naučnim istraživanjima, tako da smo pre 10 godina imali zajedno sa vodovodom i opštinom jedan veliki projekat koji se tiče klimatskih promjena i uticaja na vodosnabdevanje, međunarodni evropski projekat i još mnogo takvih projekata, upravo, da kažem, u nekom smislu očuvanje i zaštitu resursa kako Stare planine, tako i cele Pirotske opštine. E pa onda taj se sporazum zapravo nadovezuje na svu tu našu saradnju i, da kažem, i produbljuju u ovom tehničkom smislu gde zajedno radimo na rešavanju problema vodosnabdevanja nekih sela, kao što je direktor spomenuo, trenutno radimo na rešavanju vodosnabdevanja nekih problema sa bunarom sela Petrovac i budući, znači, prošli smo već na prvu fazu vodosnabdevanja sela Jalbotina. Da kažem, za sada su rezultati dobri, naravno, što se tiče Jalbotine, to je prva faza i treba nastaviti istraživanja, već su neki, da kažem, projekti urađeni, a što se tiče Petrovca, tu smo već odmakli daleko, da kažem, već smo, da kažem, pri kraju i tih tehničkih radova i završetka radova na poboljšanju, odnosno regeneraciji bunara, što će, naravno, dovesti do toga da Petrovac u narednom periodu ima i bolje i stabilnije vodosnabdevanje.